Vuk koji je tražio ljubav. Bio jednom jedan veliki crni vuk, prilično zgodan, prilično simpatičan, ali koji nije imao dragu. Zvao se Vuk. Kao i svake godine u proljeće, šuma je bila puna zaljubljenih. Ovdje je pokoja pusa, ondje milovanje, a gili gili po svim zakucima šume. Vuka je to jako živciralo, posebno zato što je bio sam. Jedno jutro Vuk se pogledao u zrcalo i pomislio: danas ću naći vučicu svog života. Ali kako? U to se uopće nije razumio. U cik zore otišao je mudroj sovi. Samo te treba pogoditi ljubavna strijela, rekla mu je ona. Vuk se cijelo jutro trudio da ga pogodi, ali na kraju je bio pun kvrga i sve ga je boljelo, a dragu nije našao. Trebaš biti elegantan i privlačan, predložio mu je prijatelj Alfred. Vuk se pomno okupao i brižljivo odjenuo. Odabrao je košulju na cvjetiće i u zapučak si zadjenuo Ivančicu. Trebaš privući pozornost, biti originalan, fenomenalan, objasnio je njegov prijatelj Valentino. Vuk je stavio glamurozne sunčane naočale i kaubojske čizme. Trebaš lijepo govoriti, birati mile, nježne riječi, rekao je njegov prijatelj Debeli Lujo. Vuk je otrčao da kupi knjigu pjesama. Cijelu ju je pročitao i naučio sve pjesme u kojima su govorili volim te. Trebaš buket cvijeća za izabranicu svoga srca, savjetovao mu je prijatelj Jozo. Vuk je složio krasan buket od šumskog cvijeća. Ali kako ću znati da je ona vučica mog života, upitao je još Vuk svoje prijatelje. Kad je vidiš, klecat će ti koljena, mozak će ti se pretvoriti u pekmez, a srce će ti tući kao ludo, rekao je Jozo i izgurali su ga van. Tako opremljen, Vuk je šetao šumom. Počeo ga je hvatati očaj kad se na puteljku pojavi vučica. Vuk joj pruži buket i izdeklamira: poput tebe je ovaj šumski buket raznih boja, nježna i divlja, vučice moja. Ma začepi više ta usta svoja, odgovori mu vučica i ne zaustavi se. Vuk je ostao stajati nasred puta. Više mu nije bilo i ništa jasno. Zbilja nije lako naći dragu, uzdahnuo je. Sjeo je da skine čizme, kad li na jednom. Tras! Užurbana vučica zabije se u njega. On se sruši. Zbilja mi je jako žao, reče vučica. Ali kako ti je palo na pamet da sjediš nasred puta? Vuk se digne, pogleda vučicu i osjeti nekakav sitan škljocaj u srcu, poput zvuka vrata koji se otvaraju. Izgledate potreseno, zabrinula se vučica. Želite li doći k meni na čaj? Vrlo rado, promrmlja Vuk. Pošao je za njom, a srce mu je tuklo. Koljena su mu klecala, a mozak mu se pretvorio u pekmez.